Javno komunalno preduzeće Novosadska toplana Novi Sad u ponedeljak 10. juna počinje radove na izgradnji vrelovodnog priključka za objekat na bulevaru Patrijarha Pavla bez broja, objekat između kućnih brojeva 1b i 3. Zbog pomenutih radova, prema rešenju Gradske uprave za saobraćaj i puteve, određuje se privremena izmena režima saobraćaja u zoni radova. Za vreme izvođenja radova ukidaju se biciklistička staza, trotoar i parking u zoni radova na delu bulevara Patrijarha Pavla od broja 1b do broja 3. Planirani rok za završetak radova je 22. jul 2024. godine. Mole se građani da imaju strpljenja i razumevanja za pomenute radove.